Nalazimo se u firmi Mincom d.o.o. iz Novog Sada. U svakom trenutku kod nas možete pronaći više od 500 različitih sublimacijskih artikala. Naša firma se bavi prodajom fotoopreme, proizvoda namenjenih za sublimacionu štampu i velikog broja termopresa koje zadovoljavaju različite potrebe štampe. Pored opreme i materijala, kod nas ćete uvek dobiti dobar savet, stručnu pomoć i obuku kako da kvalitetno koristite opremu koju ste kupili. Danas ćemo vam predstaviti novu tehniku u svetu sublimacione štampe, štampu na crnim i tamnim pamučnim majicama tehnikom sublimacije. Kao što znate, to do sada nije bilo moguće. Do sada je štampanje bilo moguće samo na majicama svetle boje, ali zahvaljujući novoj tehnici, štampa je sada moguća i na crnim majicama. Najbolje od svega je niska cena štampe i mogućnost da uz niska ulaganja štampate i na svetlim i na tamnim majicama. Od opreme vam je potreban samo Epson štampač, termopresa i poseban materijal koji služi za štampu na crnim majicama i ostavlja belu boju. Sada ćemo vam objasniti kako se odvija proces pripreme i štampe na crnim majicama. Pripremu radite na računaru u Photoshopu ili Corelu. Štampa se na Epson štampaču sublimacionim bojama. Koristi se standardni sublimacioni papir, isto kao i za šolje. Priprema se radi standardno kao i za bilo koji drugi sublimacioni proizvod. Kada odštampamo željeni dizajn, vreme je za transfer na majicu. Presu uključimo i sačekamo da dostigne temperaturu od 205 stepeni Celzijusovih. Zatim stavimo crnu majicu na presu i preko sublimaterijal. Ovo je posebno napravljen materijal, izuzetno tanak i proziran. Materijal namestimo tako da hrapava strana bude okrenuta ka majici, a glatka okrenuta gore. Preko materijala se zatim stavlja odštampan sublimacioni papir. Da bi otisak bio dobar, preko materijala i sublimacionog papira obavezno bi trebalo staviti termootporni papir sa gornje i donje strane majice. Postoje dva načina za štampu na crnim i tamnim majicama uz pomoć sublimacionog materijala. Prvi način se sastoji iz dva koraka. Prvi korak je da se materijal za štampu na crnim majicama ispeče na majici. Drugi korak je da se papir na kom se nalazi dizajn pozicionira na belom materijalu koji je već ispečen i da se uradi ponovo pečenje sublimacionog papira. U ovoj varijanti, za prvo pečenje materijala za crne majice koristit ćemo temperaturu od 205 stepeni. Neophodno vreme je 15 sekundi. Nakon toga, za pečenje dizajna na majici koristi se ista temperatura i neophodno je 40 sekundi. Sada ćemo vam pokazati kako izgleda drugi način. Drugi način je da se u isto vreme ispeku i materijal za crne majice i sublimacioni papir. U tom slučaju potrebno je pozicionirati prvo materijal za štampu, zatim papir na kom se nalazi dizajn i nakon toga ispeći majicu na temperaturi od 205 stepeni, a neophodno vreme je 40 sekundi. Kao što imate priliku da vidite, dobijen otisak je jarkih boja i jasan. Ceo postupak je brz i jednostavan, a štampa je izuzetno kvalitetna. Najbolje od svega je što ova štampa može bez problema da parira sito, digitalnoj i štampi sa preslikačima, kako izrazito povoljnom cenom, tako i kvalitetom. Ukoliko ste štampali majice uz pomoć digitalne štampe direktno na tekstil, sigurno ste videli da je jako teško dobiti belu boju. Ovde to nije slučaj. Bela je bela.
Odštampane majice moguće je prati na 40 stepeni, a naravno i peglati, ali sa unutrašnje strane. I ovo bi bio kraj današnje priče. Hvala što ste bili sa nama. Preporučujemo vam da pogledate i ostale snimke na našem kanalu.